Dobar dan svima, danas pričamo o endomembranskom sistemu i pomenut ćemo vezikularni transport, pomenut ćemo endocitozu i egzocitozu. Kad kažemo endomembranski sistem, po tim se podrazumeva membrana jedra, endoplazni retikulum i Golgijeva paratil ili Golgijev kompleks, o tome pričamo danas. Pa tu su i organele poput lizozoma, ali i razne transportne vezikule. E, pošto se sad ovdje pominju vezikule, bilo bi dobro da pre endoplazinog retikuluma i Golgijevog aparata pomenemo procese endocitoze i egzocitoze. Šta su vezikule? Pa, vezikule su strukture, membranske strukture koje nose određeni sadržaj unutar sebe i taj sadržaj je ogranut ili zaodenut membranom. I sad, ukoliko ćelija, recimo, unosi neki sadržaj u sebe, onda se na membrani formira prvo udubljenje, to možemo vidjeti na ovoj slici, i onda se ta čestica, kada ulazi u membranu, ona se zaodene ili ogrene tom membranom, vidimo delo membrane, i stvara se vezikula koja sada ulazi kojom ta čestica biva unešena u ćeliju. I tako, na primjer, ukoliko ćelija unosi neke čvrste čestice, koje potom vari, pod znacima navoda, jer vidjet ćemo na što se misli kad govorimo o varenju kod ćelija, onda kažemo ćelija jede i to je fagocitoza, ali ukoliko unosi čestice tečnosti, kažemo ćelija pije i to je pinocitoza. Ali isto ovako može da se desi i da neki sadržaj, na primjer neke proteine, treba izbaciti van ćelije. Ti proteini isto se nalaze unutar vezikule koja putuje do ćelijske membrane, a onda se stapa vezikula sa ćelijskom membranom i putem egzocitoze taj sadržaj biva izbačen van ćelije. Znači endo je unutar, a egzo van. E, ako smo sad ovo rekli, sad ćemo da pričamo o endoplazminom retikulumu i Golgijevom aparatu. Kao što vidimo, endoplazmin retikulum je jedna struktura koja se pruža u vidu mreže. Pruža se kroz gotovo čitavu ćeliju i sve od jedrove membrane sa kojom je u vezi, nadovezuje se na jedrovu membranu i pruža se sve do ćelijske membrane. Na osnovu građe i uloge, ta endoplazmin retikulum može da bude granulisan i agranulisan. I uloga retikuluma, znači to je organela, membranska, ima svoju membranu, uloga je da se sintetiše različite materije i potom da te materije da se transportuju kroz ćeliju. Na osnovu uloge i na osnovu građe retikulum možemo endoplazmin da podelimo na granulisan i agranulisan. Granulisan endoplazmin retikulum je u vidu kesastih tvorevina koje se zovu cisterne, koje su paralelno postavljene i međusobno povezane. Nadovezuju se, kao što vidimo, na membranu jedra. Unutar tih kesastih tvorevina, dakle, taj deo koji se nalazi unutar membrane zove se lumen, šupljina ili lumen, a vidimo da se na spoljašnjoj strani membrane koja je okrenuta ka citoplazmi nalaze ribozomi i to u vidu poliribozoma sad, znači ribozomi se nalaze na membrani i to je razlika u odnosu na ovaj granulisan i glatki ili agranulisan retikulum. Pošto se ti ribozomi koji se nalaze na membrani uočavaju kao pod mikroskopom kao granule, onda se zato ovaj endoplazmin retikulum zove granulisan ili još se zove i hrapav. Znači ti poliribozomi zapravo su smešteni na spoljašnjem delu membrane. Šta znači zato poliribozom? Pa,
Kada se više ribozoma veže za informacionu RNK, kao da su poređene perlice na nekoj niski, onda sad imamo strukturu koju zovemo poliribozom ili polizom. Ta struktura, ti poliribozomi, mogu da se nađu ili slobodni u citoplazmi ili vezani za membranu endoplazminog retikuluma. Ukoliko su slobodni, oni će da sintetišu proteine koji će imati krajnju destinaciju da ostanu u toj istoj ćeliji gde su sintetisani. I to će biti proteini koji će ostajati u citoplazmi, znači citoplazmatski proteini, ili proteini koji će ulaziti u organele. Mogu, na primjer, da budu proteini koji će graditi te membranske organele. A oni na membrani, znači oni poliribozomi koji se nalaze na membrani endoplazminog retikuluma, i to ovog granulisanog, će da uglavnom sintetišu proteine koji će imati neku krajnju destinaciju van ćelije, odnosno sekretorne proteine, ali i proteine koji će ulaziti u izgradnju ćelijske membrane, odnosno bilo da su to oni integralni ili periferni proteini, ali znači proteini koji ulaze u sastav ćelijske membrane, bilo da su to, na primjer, neki proteini koji će ostajati, imati ulogu enzima, recimo u lizozom, što je ovdje prikazano. Znači, još jednom, slobodni ribozomi, oni poliribozomi koji se nalaze u citoplazmi, i ti slobodni ribozomi će da sintetišu proteine koji će da ostanu u ćeliji, i to su citoplazmanski proteini, ili proteine koji ulaze u izgradnju membranskih organela, dok će ovi koji se nalaze na membrani endoplazminog retikuluma da sintetišu proteine koji ili grade, ulaze u izgradnju ćelijske membrane, ili imaju enzimsku ulogu u lizozomima, a to ćemo tek da pričamo, ili su predodređeni da idu van ćelije, odnosno da su to sekretorni proteini. I još jednom vidimo razliku između granulisanog retikuluma, dakle paralelno naslagane tjesaste tvorevine koje zovemo cisterne. Unutar tih tvorevina, unutar tih membrana, odnosno između membrana, uočavamo šupljinu lumen. Na membrani se nalaze poliribozomi, a kod glatkog vidimo da nije takva struktura. Vidjet ćemo nešto kasnije kako izgleda glatki retikulum. Gladak je, tako se zove, zato što na membrani nema poliribozoma. I sad da vidimo kad se sintetišu ti proteini. Oni u granulisanom endoplazminom retikulumu, kada se polipeptid sintetiše, i sad dalje se savija, uobličava i postaje protein. Ti proteini mogu da dobiju kratke nizove oligosaharida i onda oni postaju glikoprotein. I oni tako su obeleženi za neku krajnju destinaciju do koje će sada doći. Kako? Pa sad ti proteini se odvajaju sa jedne cisterne, odnosno kese endoplazminog retikuluma u vidu vezikula, i sad putem te vezikule, koje sada se zove transportna vezikula, odlazi do svog krajnjeg odredišta. Ako je to sekretorni protein, odlazi do membrane, onda putem egzocitoze se izbacuje iz ćelije. Šta se dešava sad u ovom, znači još jednom vidimo isti ovaj proces, a šta se dešava u endoplazminom retikulumu, i to ovom granulisanom?
Znači ovdje će doći sada nakon sinteze do savijanja polipeptida. To vidimo ovdje. Ti polipeptidi se dalje sortiraju i oni svi oni koji su loše savijeni ili loše sklopljeni se eliminišu. Znači, sad proteini mogu da budu ti koji se sintetišu ili proteini membrana drugih organela ili proteini membrana samog endoplazminog retikuluma, a mogu ostati i u lumenu endoplazminog retikuluma ili biti sekretorni proteini, to smo već rekli. A kako izgleda sada, samo da nađem sliku, kako izgleda glatak retikulum? Pa glatki je u vidu cevčica, znači nisu paralelno naslagane kese, nego u vidu cevčica. I može, koja je njegova uloga? Pa sinteza lipida. Može da sintetiše fosfolipide, može da sintetiše holesterol ili steroide hormone koji su koji također pripadaju lipidima. I može isto tako da vrši detoks, odnosno detoksikaciju od štetnih supstanci. Isto tako ovdje mogu da se oni proteini koji su nastali u granulisanom retikulumu da se dalje modifikuju. Sve ono što se sada sintetisalo u ovom retikulumu endoplazminom će dalje putem vezikula, koje se zovu transportne ili prenosne vezikule, da se odvajaju od tog retikuluma i da se kreću dalje do svog krajnjeg odredišta, koje god to odredište bilo, da li će to biti neka organela ili ćelijska membrana, i onda mogu da se i ugrade u tu membranu pa postanu sastavni deo te ćelijske membrane ili u vidu egzocitoze da se oni izbace u vanćelijsku sredinu, i to je ono što više puta pominjemo u ovoj lekciji. Te vezikule transportne koje nose te proteine potom dolaze i do još jedne organele, a ta organela zove se Golgijev aparat ili Golgi kompleks. Šta se ovdje dešava sa tim proteinima? Pa tu proteini ili nastali lipidi iz glatkog endoplazminog retikuluma dobijaju svoju krajnju i konačnu strukturu. To jest, dalje se tu ti proteini i lipidi uobličavaju. Kako izgleda taj Golgijev aparat? Pa taj Golgi kompleks opet su paralelno postavljene, ali malo drugačije izgledaju te kese, ili sakule, znači te kese se zovu sakule, paralelno su međusobno postavljene. Ona strana koja je bliža endoplazminom retikulumu, koja je nastala ispajanjem transportnih vezikula koje se odvajaju od tog endoplazminog retikuluma, zove se cis strana. Pa onda sledi niz kesa koje su te med kese, a onda ova druga strana koja je bliža ćelijskoj membrani i okrenuta ka membrani, ćelijskoj membrani, zove se trans strana. Znači sad te transportne vezikule koje dolaze do te cis strane Golgija dalje se obrađuju, odnosno njihov sadržaj se obradi i usmeravaju se dalje ka krajnjem odredištu. Ti proteini ili lipidi koji su putem vezikula došli do ovde će da se obeležavaju, opet im se dodaju oligosaharidne komponente, i to što ih obeleži ih opredeli za njihovo konačno odredište ili krajnji cilj. Na taj način sad te vezikule ili mogu da budu
ukoliko im je krajnja adresa da ostanu u očiju, mogu taj sadržaj vezikula da ostane u Golgiju kao proteini Golgija, mogu biti vraćeni nazad, na primjer, evo, vraćeni nazad endoplazmnom retikulumu, ukoliko su ti proteini predodređeni da postanu proteini retikuluma, a mogu biti i sekretornim vezikulama sada transportovani do citoplazme kada će putem egzocitoze da budu izbačeni van ćelije. I mogu postati i enzimi lizozoma, ali o lizozomima ćemo tek pričati. Znači, pošto su, nakon što su oni svi obeleženi, ti proteini i ti lipidi, kuda oni treba da idu, oni vezikulama idu ka svojim krajnjim adresama. Ako su sekretorni, sa trans strane odvajaju se vezikule, sekretorne i, kao što rekao, putem odlaze do ćelijske membrane i putem egzocitoze bivaju izbačeni u ćeliju. I to opet vidimo ovdje. Dakle, još jednom sada sve da rezimiramo. Vidimo endoplazmatični granulisani retikulum, sa koga se odvajaju vezikule, te transportne vezikule sa određenim sadržajem, određenim proteinima, dolaze do Golgijevog kompleksa. Tu se dalje ti proteini obrađuju i modifikuju i putem vezikula koje sad pupe izlaze sa trans strane, ali se sada zovu sekretorne, odlaze do ćelije i ukoliko su predodređeni da budu sekretorni proteini, oni se egzocitozom izbacuju van ćelije. Te kese Golgijevog aparata vidimo da su spljoštene po sredini, ali krajevi kesa su prošireni, a vezikule koje se idu od kese do kese, one se odvajaju od pupe, odvajaju se od jedne kese i putuju od jedne do druge kese i na kraju napuštaju Golgijev kompleks. Toliko o ovim organelama. Ako ima nekih pitanja, pišite. Hvala na pažnji.